U Sjeverinu, mjestu između Rudog i Priboja, obilježena je 29. godišnjica od otmice i ubistva 17 Bošnjaka, državljana Republike Srbije iz tog mjesta. I ove godine je, kao i prethodne, organizirano obilježavanje u manjem broju prisutnih zbog epidemioloških mjera. Pored članova porodice, skupu su prisustvovali i predstavnici Mešihata Islamske zajednice na čelu sa potpredsjednikom Mešihata, dr. Rešad Efendijom Plojovićem. Suru Jasin su na samom početku proučili Muhedin Efendija Latifović, Mehrudin Efendija Genga, Jasmin Efendija Eminić, Edin Efendija Hamzić, Harun Efendija Eminagić i Muhamed Efendija Hurem. Prisutnima se ispred porodica odvedenih obratio Omer Efendija Hođić, istakavši da ih najviše boli što za šehide Sjeverina pravda ne postoji. Prema onoj staroj izreci, godina prođe, ali dan nikada. Tako i mi, evo 29 godina, šaljemo poruku sa ovog mjesta, tražeći istinu o našim najmilijima. Kažu prema onoj staroj da je pravda spora, ali dostižna. I ta izreka je relativna. Samo Božja pravda je apsolutna pravda, a svaka ovodonjalučka pravda je za nekog dostižna, a za nekog nije. Evo samo ove godine ispratili smo sa ovog svijeta na ahiret dvije majke, Safiju Ćatović, majku dva šehida, i Hanku Pecikozu, majku Rahmetli Seadovu. Za par godina, da li će imati ikoga od tih porodica da obilježi ovaj dan? Danas sa nama nema ni Hadžije Murata Softića, kojem dva brata stradaše tog dana koji nikad proći neće. A ono što nas najviše boli, 29 godina nakon tog 22. oktobra 92. godine, jeste to što mi porodice šehida Sjeverina ne postojimo. Izgleda da ne postoje ni šehidi. Izgleda da ne postoje ni zločinci koji su ovaj gnusni zločini počinili. A izgleda da ne postoji, kako malo prije rekao, ni pravda osim Božije pravde. Jer i 29 godina nakon tog događaja nije se do kraja rasvijetlila istina o našim šehidima. Izvršna direktorka Fonda za humanitarno pravo Ivana Žanić istakla da članovi porodica ne mogu ostvariti pravo civilnih žrtava rata. 2019. godine usvojen je nov zakon, međutim on je zadržao stara diskriminatorna rješenja iz ranijeg zakona iz 96. godine, tako da članovi porodica otetih Sjeverinaca, ali i ljudi koji su izvedeni iz voza u mestu Štrpci, kao i mnogi drugi, ne mogu da ostvare pravo civilne žrtve rata. Zakon ne prepoznaje Sjeverince kao žrtve i to je još jedan vid nastavka te prakse nemanja pravde za kako ubijene, tako i za članove porodice. Meni je žao što mi u tome nismo uspeli i što i nakon 29 godina vi na prvom mestu nemate posmrtne ostatke koje biste sahranili, mesto na kom biste se sećali članova svojih porodica, a onda i zato što vas ova država ne prepoznaje kao članove porodica stradalih. Ono što ja mogu da kažem jeste da ćemo mi i svake naredne godine, kao i svih prethodnih godina, se okupljati na ovom mestu i zajedno sa vama obeležavati ovaj dan. Potpredsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, dr. Rešad Efendija Plojović, istakao da će se Bošnjaci ovih šehida trajno sjećati. Smjenjivali su se kišni i sunčani dani,
ljeta i zime. Prošle su godine i evo danas 29 godina od kada se ovaj zločin desio. Neću se složiti sa svojim sagovornicima i prethodnicima koji su ovdje kazali nismo uspjeli, nismo ostvarili ono što smo htjeli. Uspjeli smo, braćo moja i sestre. Uspjeli smo, a taj uspjeh potvrđuje ovaj naš današnji skup. Taj uspjeh potvrđuje da i danas vi živite i odlazite na posao, ali u mnogo manjem broju na ovom prostoru. Da su Bošnjaci još uvijek živi i opstoje i opstojaće na ovom parčetu Božije zemlje. Iako su i unatoč planovima koji su imali za cilj da sve vas, odnosno nas, Bošnjake, izbrišu sa ovih prostora. Ne samo Sjeverina, već, Boga mi, i sandžačkih gradova. Uspjeli smo, iako su krvoloci u liku ljudi bili pušteni u tom periodu da rade u ime jednog naroda koji još uvijek nema snage da ih nazove pravim imenom ono što su oni tada učinili i što su jedan značajan period činili. Prisutni su nakon proučene fatihe otišli u Mioče i sa mosta položili cvijeće u rijeku Lim u znak sjećanja na žrtve Sjeverina.